Glavne naslove današnje dnevne štampe u nastavku komentariše Mila Radulović, nezavisni dnevnik Vijesti. Dobro jutro, dobrodošli. Dakle, počet ćemo od politike. Zakazan savjet za odbranu na zahtjev Krivokapića. Vujanović pozvao i Vučinića. Predsjednik Filip Vujanović zakazao je za sutra sjednicu savjeta za odbranu i bezbjednost na zahtjev šefa Skupštine Ranka Krivokapića. Prisustvovaće i direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Boro Vučinić, čiju ostavku vlada još nije zvanično konstatovala. Vujanović je zakazao sjednicu sa tačkom dnevnog reda razmatranje stanja u bezbjednostno-obavještajnom sektoru u svjetlu evropskih prioriteta i povlačenje direktora AMB-a. Već je upozoravano da je u najmanju ruku čudna i problematična ostavka gospodina Vučinića na tom mestu s obzirom na 2015. kad očekujemo konačnu informaciju o našim NATO integracijama. Navodno je ta ostavka samo formalna da je u stvari on razrešen jer već dugo premijer nije nezadovoljan njegovim radom. Mi smo o tome pisali neki drugi mediji i tvrdi se da je to iz razloga zato što je on previše demokratizovao tu službu, odnosno otvorio je prema stranim službama kako bi ispunio ono što se od nas očekuje. Što će biti sutra na toj sednici ne znam, ali sumnjam da će se bilo šta promeniti i da će on tu ostavku povući. Sa druge strane, koalicija Demokratske partije socijalista i Socijaldemokratske partije nastavit će da funkcioniše i ako ne bude potpisan aneks koalicijenog sporazuma, jer su njeni prioriteti poznati, poručio lider SDP-a Ranko Krivokapić. Kakvim prioritetima je riječ? Prioriteti su oni stari o kojima oni pričaju, vladavina prava, država u Evropskoj uniji, ali ne znam čemu tolike priče svo ovo vreme o kraljičinoj plaži i nekakvoj transparentnosti, o poštovanju zakona ako su sada tako lako spremni da odustanu od svega toga i da to ponovo po ko zna koji put SDP gurne po tepih i vrati se u naručje DPS-u. Tako da ništa se neće promeniti ni narednih 6 meseci. Premijer Milo Đukanović kazao je da ga je obradovao poziv američke ambasadorke Sukej Braun crnogorskom tužilaštvu da posjeti SAD kako bi pregledao dokumentaciju u aferi Telekom, dok je ministar pravde Duško Marković kazao da se radi o medijskom pozivu i da zvanične inicijative nije ni bilo. Đukanović je na otvorenoj sjednici vlade na Cetinju kazao da mu nije jasno što se okrivalo sa tom inicijativom. Đukanović je vrlo vešto manipulisao ovim činjenicama svo ovo vreme, od toga da je negirao, do toga da je potvrdio da se njegova sestra pominje u tome, pa do insinuacija da se radi o nekakvim zlonamernim informacijama sa druge strane okeana, sad na jednom jedva čeka. Mi isto jedva čekamo da vidimo te informacije. Ako u dokumentima koje smo objavljivali, ako se jasno ukazuje da je u pitanju njegova sestra, evo, čekamo da dođu više ta dokumenta i da tužilaštvo konačno počne svoj posao da radi, da se afera koja godinama traje i jedna od desetine spornih privatizacija, nadamo se, raščisti. Izbori u Herceg Novom i dalje u fokusu pažnje javnosti. Lider SNP-a Srđan Milić pregovaraće danas o formiranju vlasti u Herceg Novom sa predsjednikom izbora Dušanom Radović Krušom, koji je juče rekao da su razgovori sa DPS-om bili konstruktivni, dok je šef pregovaračkog tima te partije Svetozar Marović naveo da su postigli visok stepen saglasnosti. Kako su vaše očekivanja od izbora u Herceg Novom? Kako stvari idu, činjenica je, izgleda da će DPS posle toliko vremena preuzeti vlast u Novom, ali sa političarima se nikad ne zna. Nisam videla spremnost od samog početka da se ide u pravcu konstituisanja opozicione vlasti. Zato se uopšte i ne čudim, jer se ta vlast pokazala otprilike koji je ova na republičkom nivou. Da su radili za dobrobit građana, ne bi građani glasali drugačije. Demokratski front će sutra držati sjednicu predsjedništva na kojoj će raspravljati o planu daljeg rada te koalicije. Saznaju Vijesti, centralna tema prema jednom izvoru iz vrha DF-a biće organizovanje protesta i mogućnost da se na saradnju pozovu i ostale opozicione stranke.
Činjenica je da u DF-u postoje razmimoilaženje oko nekih tema. Protesti su jedna od njih. S jedne strane postoji ta radikalna opcija da se odmah izađe na ulice, jer je činjenično pokazano da u Skupštini opozicija ništa ne može da uradi. Svaki amandman, svaki zakon koji su predložili, sve im je glatko odbijeno. Da li su oni valjali ili nisu, da li su bili pravno usaglašeni, to postoje u ostalom vladini organi koji su to mogli pravno da reše. Tako da ja se samo nadam da DF neće poći putevima starih koalicija, da prestane da postoji kako bi se zadovoljili pojedinačni interesi pojedinih lidera ili nečije ambicije, nego da će nastaviti da rade u cilju demokratizacije države i da će konačno i DF i mnoge druge opozicione stranke imati jasnu strategiju kako da ostvare ono o čemu, nažalost, samo pričaju svakog dana. Na izmaku smo godine. Šta nas očekuje od političkih dešavanja u narednoj? Šta bi to bitno trebalo da se desi? Procenjuje se da bi naredne godine možda trebalo očekivati vanredne parlamentarne izbore. S obzirom na činjenicu da je stanje opozicije tako kako jeste, da je ona rascepkana, da je pozitivna maltene nestala, da niče još jedna partija, DPS-u to odgovara, ja verujem. I s obzirom na činjenicu kako je njihov koalicioni partner prošao na lokalnim izborima u Podgorici. Također, Mans je nedavno objavio podatke prema kojima je navodno obezbeđen dodatni novac u budžetu za socijalna davanja i ostale stavke iz kojih se, kako je i dokazano, može se slobodno reći, finansira predizborna kampanja, odnosno podmićuju birači. Ekonomija, Komora stečajnih upravnika za precizniji zakon. Predstavnici Komore stečajnih upravnika uputili su Ministarstvo ekonomije primjedbe na predloženi nacrt izmjena zakona o stečaju. Komora traži da se ta institucija uvede u dopunjeni zakon kao institucija za vođenje imenika stečajnih upravnika, njihovu obuku za polaganje ispita pred komisijom Ministarstva pravde i za utvrđivanje naknade i nagrade za rad upravnika. Traže registraciju kancelarije stečajnih upravnika kroz koju bi ostvarivali pravo na radni odnos, penzijsko i zdravstveno osiguranje. Bojim se da je za edukaciju stečajnih upravnika malo kasno. U državi maltene više preduzeća ne postoje. Postoje 2-3 i neka sitna privatna na koje se ovo, koliko se ja razumem, ekonomiju i ne odnosi. Tako da sad priča o edukaciji stečajnih upravnika i njihovoj komori je malo zakasnila. To je trebalo da rade pre 10-15 godina, pre nego što su rasprodata i uništena sva preduzeća koja su bila važna za ovu državu. Počelo treće suđenje za ubistvo Duška Jovanovića. Damir Mandić tvrdi, tražili su od mene da optužim Vuka Vulevića. Kako vi gledate na ovo suđenje? Najteže je porodici Jovanović. Svima nama je lako da komentarišemo to. Godine su prošle, 10 godina je prošlo od tog ubistva i istražni organi kao da se igraju i sa pokojnim Jovanovićem i sa njegovom familijom. Sramota je da se svo vreme vrti priča oko Damira Mandića, da nema bukvalno nikakvog napretka oko nalogodavaca i direktnih izvršilaca ubistva. Bilo je pomena dok je Veselin Vučković bio na čelu tužilaštva da je poseban tim formiran, da ima novih dokaza, bilo je nekih izjava, međutim, kao što se vidi, nikakvog napretka u svemu tome. Ne očekujem da će se na suđenju bilo šta desiti epohalno. Sama činjenica da je Damir Mandić odlučio da priča, da je sve ove godine ćutao, možda samo insinuira na činjenicu da i on zna da od svega toga ništa neće biti ni ovaj put. Dokumentarni film Svjedoci o ratnim zločinima nad stanovništvom albanske nacionalnosti na Kosovu prikazan je sinoć u sali Fakulteta političkih nauka u Podgorici. Projekciju filma organizovali su Centar za građansko obrazovanje i udruženje studenata političkih nauka. Film je studentima Fakulteta političkih nauka dočarao prilike u Srbiji kada je u pitanju loša primjena programa zaštite svjedoka i politička i institucionalna nezainteresovanost za rešavanje pitanja ratnih zločina. Priča o zločinima mnogima je izmamila suze.
Ovo je definitivno uvijek aktualna priča na Balkanu. Jeste i zbog toga ja verujem CGO toliko potencira tu priču o suočavanju sa prošlošću. Sa prošlošću se nismo suočili, nažalost, ni mi. I kod nas je činjenica da nema pravosnažnih presuda za ratne zločine, o čemu nam ukazuju i iz Evropske komisije. Iste probleme o zaštiti svedoka imamo i mi. Zakon je menjan da bi se čak za neke postupke ratnih zločina koji su aktuelni, mi znamo, u stvari potvrđeno je samo da se jedna istraga još vodi u tužilaštvu, oni koristili, tako makar piše u zakonu. Još uvek nemamo ljude koji su deo toga, kao što se ovaj gospodin, pripadnik, čini mi se, posebnih jedinica policije javio, da javno govori o svemu tome. Tako da i u Crnoj Gori, i u Srbiji, na Balkanu, ta priča o suočavanju sa prošlošću i suđenjima i nerešenim zločinima, zataškanim zločinima, bojim se da će još godinama i decenijama biti aktuelna. Kolegijum predsjednika Skupštine Pljevalja odlučio je da se do kraja nedelje na plenumu raspravlja u situaciji u tom gradu. Kolegijum je povodom aktualnog stanja životne sredine u opštini Pljevlja razmatrao izvještaj Odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje sa predlogom zaključaka. Kolegijum je konstatovao da je odbor u zaključcima obuhvatio važnja pitanja koja se odnose na stanje životne sredine u opštini Pljevlja i utvrdio da će izvještaj zaključcima odbora biti usvojen na sjednici Skupštine do kraja nedelje. Zakazan je novi protest koji će biti održan u petak. Prema vašem mišljenju, šta može država u ovom trenutku da uradi kako bi pomogla stanovnicima Pljevalja? Ili je odveć kasno za to? Teško pitanje za laika kao što sam ja. Ja sam razgovarala sa ljudima iz Agencije za zaštitu životne sredine nakon što je objavljen i ovogodišnji izveštaj. Oni tvrde da je to sve zbog grejanja u Pljevljima zbog korištenja lošeg uglja. Međutim, činjenica je da godinama raste broj kancerogenih oboljenja i da je država to tolerisala. Čak i da je to uzrok, rešenje se mora naći. Kad zaborave mediji na sve ovo, kad zaborave političari, bojim se da ni ovaj put neće Bog zna šta da se reši. Oni tvrde iz agencije, tvrde da je za poglavlje o ekologiji potrebno izdvojiti mnogo više para nego za 23-ku o kojoj pričamo svakodnevno. Šta će se raditi na tome i kojim će se putem poći, ostaje da vidimo. Komisije za istrage, napada na novinare, policija i AMB nam ne daju da radimo. Da li to zaista tako? Nažalost, jeste. Ja sam u toj komisiji, nama za 2 dana, ja mislim, ističe mandat. Ne mogu reći da smo nešto uradili, da smo suštinski doprineli kao što se očekivalo od nas. Evo, gospodin Marković je rekao otprilike o čemu se radi. Mi smo naš posao završili, konstituisali smo grupe koje će se baviti konkretnim predmetima i on je dostavio zahteve nadležnim institucijama da nam se dokumenta dostave. Šta su oni mislili, šta je vlada mislila, kako ćemo raditi bez uvida u konkretne predmete, ja ne znam. Činjenica je da ih oni neće dostaviti i da se gospodin Stojanović poziva na zaštitu podataka. Ja ne znam šta mi radimo tu, zbog čega smo tražili pristup tajnim podacima, dobili smo dozvole i sad na jednom, mislim, potvrdilo se da je to samo opet bila prazna priča i nekakav marketing za Evropsku komisiju. Mi smo imali jedan sastanak sa gospodinom Matićem i to bih voljela da kažem, Veranom Matićem iz Srbijanske komisije, koji nam je objasnio kako oni rade u Srbiji. Njihov princip je potpuno drugačiji. Oni su direktno uključeni u istrage. Naravno, nikad nisu izdali to poverenje da su odali podatke do kojih su došli, ali kod njih stvarno ima napretka jer je komisija drugačije koncipirana. Čini mi se od samog starta da je komisija napravljena pro forme samo da postoji. I mi očekujemo zaista da će vlada, ako je pokazala dobru volju, da konstituiše komisiju, pokazati i spremnost da nam dozvoli da radimo. Koliko je dugo takva praksa u Srbiji? U Srbiji već godinama komisija postoji i rezultati su se pokazali u istrazi ubistva Slavka Ćuruvije. Za kraj kratko, predsjednik vlade ljut nakon što je dan otkrio kriminalne aktivnosti potencijalnog investitora za Kraljičinu plažu, premijera nervira što mu prozivamo druga, ističe dan.
Da, čudno je, premijer je već ovo, ko zna koji put, potvrdio da su njegovi drugovi koji imaju nelegalne i sumnjive poslove po Crnoj Gori, njegovi lični prijatelji, počevši od Stanka Subotića pa do gospodina iz Arapskih Emirata. Da li to njega nervira ili ne, ne znam, nervira i nama, što nam takozvani strateški investitori pune džepove u Crnoj Gori, a narod ima jedva šta da jede. Mila, hvala mnogo na komentarisanju. Hvala.